Uskoro nova usluga u Centru za socijalni rad, lični pratilac lica ometena u razvoju. Svečani prijem davalaca krvi u Bačkoj Topoli 14. septembra. Na fotokonkurs Bačka Topola u detaljima stiglo 28 radova. Revijalni turnir u stonom tenisu Topola Kup okupio takmičare iz 11 klubova. Sutra oblačno sa kišom. Pratite dnevnik za 8. septembar. Tokom novembra treba da počne obuka lica koja će uz licencu Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu obavljati zadatke ličnog pratioca dece i omladine ometene u razvoju. Reč je o novoj ličnoj usluzi koju će sprovoditi Centar za socijalni rad opština Bačka Topola, a interesovanje za projekat pokazala je i opština Mali Iđoš. Novčanu podršku od 500.000 dinara ustanova je dobila na letos raspisanom konkursu resornog sekretarijata, a rad ličnih pratilaca sa 7.000 dinara mesečno podržat će lokalna samouprava. Aktivnost ove vrste u Vojvodini se u praksu prenosi prvi put, a Centar za socijalni rad predloge i sugestije za buduće lične pratioce očekuje od porodica sa decom i omladinom ometenom u razvoju. Obeležavanje Dana grada biće prilika da se i ove godine izrazi zahvalnost dobrovoljnim davaocima krvi iz Bačke Topole. Crveni krst opštine pozive za svečani prijem uputiće na gotovo 80 adresa pojedinaca koji su krv dali 5, 10, 20, 35 i 50, ali i više puta. Godinama unazad po broju dobrovoljnih davalaca krvi u ukupnoj strukturi stanovništva naša opština drži primat u Vojvodini i Srbiji. Predsednik Skupštine Crvenog krsta Josip Košpenda kaže da tome doprinose brojne aktivnosti usmerena na decu i omladinu koje sprovodi Komisija za davanje krvi na čelu sa doktoricom Livijom Varga. Reč je o motivacionim predavanjima i akcijama u školama, kao i o akcijama dobrovoljnog davanja krvi za punoletne srednjoškolce. Tako je od početka godine evidentirano 52 nova davaoca krvi u Bačkoj Topoli. Košpenda ističe da je veoma zadovoljan tim brojem, ali je pohvalio i veoma dobru saradnju sa Subotičkom i Novosadskom transfuziologijom. Svečanost uručenja zahvalnica dobrovoljnim davaocima krvi biće održana u Velikoj većnici Skupštine opštine Bačka Topola u nedelju 14. septembra u 11 časova. Jožef Ač, sto naziv je retrospektivne izložbe koja je otvorila ovogodišnje Dane grada. Jožef Ač, slikar, likovni kritičar i pedagog iz Bačke Topole, bio je ključna ličnost vojvođanskog likovnog stvaralaštva tokom perioda dugog pola veka i u više navrata imao odlučujući uticaj na razvoj vojvođanskog slikarstva. Sledi prilog. Postavku Jožef Ač 100 je sastavila Kristina Sarka Mandić, istoričar umetnosti, a izložbu je u petak u Gradskom muzeju otvorila Olga Kovačev-Ninkov, istoričar umetnosti. Ime Jožefa Ača je daleko poznato u celoj Jugoslaviji, pošto on je jedan od najvećih predstavnika moderne umetnosti u Vojvodini u drugoj polovini 20. veka i kao takav je bio prisutan na jugoslovenskoj slikarskoj sceni. Miloš Arsić, istoričar umetnosti savremene umetnosti Vojvodine, je u monografiji o Jožefu Aču dosta toga prikupio i rekao. Međutim, tada je još Ač bio živ i radio je sve do 90. godine kada je, nažalost, preminuo. Na ovoj sada izložbi možemo da vidimo jedan deo njegove slikarske delatnosti i nekoliko izuzetno dobrih dokumentarnih fotografija, što nas uvodi zapravo u problematiku Jožefa Ača, a mislim da će konferencija koja će se uskoro prirediti ovde za vreme izložbi reći još više. Mislim da je to velika stvar da u Bačkoj Topoli postoji muzej i tu takvi stručnjaci i u Gradskom muzeju u Senti koji su našli za shodno i uspeli da prirede jednu ovakvu izložbu i ja samo želim da što više ljudi dođe i pogleda i da upozna jednog od velikana vojvođanske likovne scene. U ime pokrovitelja manifestacije prisutnima se obratio član veća zadužen za kulturu Karol Lacković. Ovo jeste uglavnom kulturna manifestacija, to je nastojanje lokalne samouprave da prikaže sve što se dešavalo u opštini u Bačkoj Topoli u proteklom periodu i nadam se da će gosti Bačke Topole biti zadovoljni kad odu i da će se uvek vraćati rado.
i da ćemo na neki način razvoj opštine povezati sa kulturnim sadržajima koji se ovdje pripremaju. Pokrovitelji manifestacije, osim lokalne samouprave, su Fondacija Laszlo Székeres, Nacionalni savjet Mađarske nacionalne manjine, Lokalna samouprava opštine Senta i Ake Đantar. Izložba je u Gradskom muzeju na uvidu zainteresovanih do 7. novembra. Za ovogodišnji fotokonkurs stiglo je 28 radova, a najbolji su nagrađeni u subotu na svečanosti otvaranja izložbe. Prilog pripremila Snežana Radovanović-Petrović. Izložba najuspešnijih fotografija ovogodišnjeg konkursa Bačka Topola u detaljima, koji je organizovan povodom Dana opštine, otvorena je u subotu u potkrovlju biblioteke Erzsébet Juhas. Šesti po redu konkurs dao je mogućnost i ljubiteljima fotoobjektiva da zabeleže po prvi put zanimljive portrete sugrađana. Žirije u sastavu Irene Egri, Erika Beretka Rind, Endre Penovac i Kornel Šerfeze ocenio je 28 fotografija. Najbolji su nagrađeni u subotu, a ovogodišnji konkurs komentariše direktorica biblioteke Eva Naroji. Ja sam u stvari svake godine zadovoljna jer sad po šesti put vidim prispele radove, a već znam šta je bilo prethodnih 5 godina i vidim da imamo jedno tako ogromno bogatstvo, što znači ove slike, ove snimci, da je to jako važno za istoriju našeg grada, za zavičajnu istoriju. To je deo naše prošlosti, naše sadašnjosti i to je vrlo važno da bismo imali zajedničku budućnost. Znači, to je neki kontinuitet što već traje 6 godina i ja se nadam da će to još trajati i da ćemo još i sljedećih godina moći da raspišemo ovaj konkurs i da će imati i onih kojima je to interesantno. U kategoriji fotografija na temu Bačka Topola u detaljima prvo mesto pripalo je Sabini Roža, drugi je Radovan Tešić, a treće mesto osvojila je Milica Tešić. U kategoriji portreta prvo nagrađeni je bio Peter Buču, a u ovoj kategoriji dodeljene su i posebne nagrade. Organizatori očekuju i glasove publike, a dodeljena su i priznanja sponzora i pokrovitelja. Postavka fotografija bit će otvorena do kraja mjeseca. Učenici srednjih škola do 30. septembra tekuće godine mogu da se prijave na konkurs Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja za dodjelu učeničkih stipendija i kredita za školsku 2014-2015. godinu. Pravo na učenički kredit ili stipendiju imaju učenici srednjih škola čije se školovanje finansira iz budžeta Republike Srbije, koji su prvi put upisani u određeni razred u tekućoj školskoj godini, koji imaju državljanstvo Republike Srbije, koji nisu ponovili ni jedan razred i čiji roditelj, odnosno staratelj, ima prebivalište na teritoriji Republike Srbije. Za učenički kredit ili stipendiju mogu konkurisati učenici iz osjetljivih društvenih grupa, kao i učenici od 1. do 3. razreda srednjih škola koji se školuju za deficitarna zanimanja. Mjesečni iznos studentske stipendije ili kredita je 5.400 dinara i isplaćuje se 10 mjeseci. Učenici u matičnoj školi mogu dobiti konkursne obrasce. Objavljeno je na sajtu ministarstva na kojem se nalaze i detalji konkursa. Dragan Pečurica iz Bačke Topole inicijator je i organizator protestnog skupa Minu do 12 koji je usmjeren protiv fabrike Žibel. Maršruta skupa je sljedeće okupljanje 17. septembra u Minu do 12 ispred robne kuće Panda. Nakon toga učesnici će prošetati do zgrade AIK-a u centru grada gdje će protest izraziti minutom ćutanja, a potom će se pešice uputiti prema fabrici Žibel. Pečurica nagoveštava da će protestnih okupljanja u njegovoj organizaciji biti i protiv drugih zagađivača i poziva nezadovoljne građane da uzmu učešće u ovom protestu. Pozorišna predstava na srpskom jeziku Mija i ja u izvođenju članova Teatar Plus bit će izvedena 9. septembra kod Fontane ispred biblioteke Juhas Erzsébet. Predstava je deo manifestacije Dani Bačke Topole 2014. Ulaz je besplatan, a organizator Dom kulture poziva sve zainteresovane da svojim prisustvom ulepšaju taj dan. Predstava na mađarskom jeziku bit će održana narednog dana 10. septembra. Pokrovitelj manifestacije je lokalna samouprava.
U porodilištu Bačkotopolskog doma zdravlja u periodu od 1. septembra do danas nije rođena ni jedna beba. Do sada su u ovoj godini rođene 132 bebe. U petak je odigrano drugo kolo fudbalskog memorijalnog turnira omladinskih reprezentacija Stevan Vilotić-Ćele. Na stadionu u Bačkoj Topoli Izrael je savladao Mađarsku rezultatom 3-0. Revijalni turnir u stonom tenisu Topola Cup okupio je juče oko 50 dečaka i devojčica iz 11 klubova. Deo atmosfere donosimo u prilogu koji sledi. Gostoprimstvo učesnicima 11. turnira u stonom tenisu pružila je 7. septembra hala malih sportova. Kup Bačke Topole okupio je oko 50 dečaka i devojčica iz 11 klubova i uz učešće igrača iz Mađarske imao je međunarodni karakter. Mada revijalna, ova sportska manifestacija bila je značajna za mlade igrače, potvrdili su nam treneri sportskih klubova. Za decu ovakvi turniri puno znače zato što se tu igrači kale. Tu su deca njihovih generacija koje treniraju u drugim klubovima i dobijaju jako veliku konkurenciju i tu se igrači znači, postižu usavršavaju se. Ja sam ovdje još od malena, ja sam ovdje učestvovao na turnirima dok sam bio mlađi, sad sam doveo moju decu da učestvuju ovdje i tako da umnožimo broj ovdje koji je u Bačkoj Topoli i tako. Kako ocenjujete organizaciju i u čemu vidite značaj ovog turnira? Pa organizacija je dobra, oni su iskusni ljudi koji organizuju turnir, jako mi se sviđa. Znači ovog turnira vidim u tome zato što je to, sviđa mi se u tome što se skupljaju mlada deca da se druže i da pokažu svoj talent koji ispoljavaju. Za zelenim stolom najpre su bili najmlađi igrači. Svaki od njih uložio je maksimum znanja na putu do medalje. Neki od njih bili su i naši sagovornici. Lazar Živković. Odakle si došao? Iz Srpskog Miletića. Koliko dugo treniraš stoni tenis? Pa oko godinu, jednu godinu. Ima puno dece, da li ti je ovo prvi turnir onda? Ne, imam još 9 medalja. Koja ti je najdraža, gde si sve igrao? Ovdje u Topolu, u Miletić i Palanku. I svugde sam igrao, svugde. Andrija Banović. Odakle si došao? Iz Srpskog Miletića. Da li si već igrao i da li su jaki protivnici tu? Pa jesu. Da li si se uplašio kad vidiš jakog protivnika ili baš onda sve što znaš ti pokažeš? Sve što znam pokažem. Koliko treniraš već? Pa 1,5 godine. Jel ti trener dobar, jel strog? Nije strog. Da li neko, mama, tata ili neki tvoji prijatelji još igraju stonu tenis? Igra moj drug Lazar Živković i Jovan Marković. Su teški treninzi, jel treba puno da se vežba? Pa treba. Hoćeš ti da budeš dobar stonotenista? Hoćeš. U koji razred ideš? Treći. Na turniru koji je okončan u popodnevnim satima Bačkotopolčani su bili među osvajačima najsjajnijih odličja, ali su pažnju skrenuli i mladi talente iz Mađarske sumira za našu informativnu emisiju trener u stonoteniskom klubu Bačka Topola Gabor Cini. Mi smo više dominirali u starijim kategorijama, devojčice 5. 6. 7. razred, to je bila zajedno jedna grupa, tamo prvo mjesto, to je iznenađenje bilo, osvojila Bakoš Lila, drugo mjesto to je još veće iznenađenje Kovačka Tuna Lila, a treće mjesto Pele Ošoja i Đurčik Barbara. Su osvojili bronzanu medalju, treće mjesto. U toj kategoriji, naprijed, nije stigla do medalje Bezeg Reka iz Bečeja, koji je među najboljima u celoj Srbiji u ovoj kategoriji. Isto slično i Dudaš Kata, koja je prošle godine na rang listi bila 7. U ovoj kategoriji nije stigla do medalje, to znači tamo smo imali stvarno kvalitetnu grupu. Kod dečaka, ovoj isto je kategoriji Kovač Žolt osvojio prvo mjesto bez poraza, a treće mjesto Čalović Aleksandar, isto naš igrač. A kod najmlađih Jakab Viktor osvojio treće mjesto, kod dečaka prvi, drugi razred.
Proteklog vikenda je naš mladi sugrađanin Marko Miletický, inače član teniskog kluba Bačka Topola, osvojio prvo mesto na turniru prvenstva Vojvodine za dečake do 10 godina. Turnir je održan u Novom Sadu u organizaciji Teniske akademije Elite iz Novog Sada. U Srbiji sutra umereno do potpuno oblačno sa kišom, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom, duvaće slab do umeren istočni vetar. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se u intervalu od 20 do 24 stepena. Biometeoroške prilike pogodovaće većini hroničnih bolesnika. Blagi opres ipak savjetuje osobama sa srčanim tegobama i asmatičarima. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanom dnevnom temperaturom, kao i smanjenje fizičkih napora u najtoplijem delu dana. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik Ekspres channela. Naše vesti možete pronaći na adresi www.radioregije.co.rs. Hvala na pažnji, ostanite dalje uz naš program.